protiv požara, u slučaju požara u tunelu. Aha. Tu će biti i hidrant, tu će biti SOS telefon, tu će biti mogućnost da čovjek u neki kraći vremenski period i zakloni. Znači, radi se po svim. A ovo tamo? Ima, tu je elektroblok. Znači, elektroblok za napajanje, osvjetljenja. S obe strane imate ovih raznih tsunami. E kakva je ova ogromna mašina ovdje? Šta vam radi? Tunelska oplata. Tunelska oplata, ona služi za betoniranje ove zaštite. To je velika mašina, komplikovana. Više je oplata nego što je mašina. Jedina mašina je hidraulika koja pomera tu oplatu i motori koji je voze. Širina je propisana, tako, koliko je? 10-70. Ona koja će, kolovozna traka? Dvije kolovozne trake plus dvije servisne. A koliko je od ove strane zida do ove strane zida? 10-60. A ova upotrebljiva dole? A dvije trake po 2-75 i dvije servisne po 3. 7, 9 metara, 9 i 30 metara. Evo malo da snimimo. I to se pomera, ide? Da, ona se stana pomera. Ima šine. I po šinama se kreće. Da. Ovo ispod je skeva za radne armature. I idemo do hidrogovaca. Ovo je ispod ove polje gdje se radi. Ta armatura ostao tu, tako? Ona drži. Armatura kao sako radimo na beton. Šta je ova plastika, šta je ovo? Ovo je hidrogolaza. Aha. Znači, mora biti zatvoren. Radi se ova posebna vrsta plastike, PVC, da bi imala rok trajanja, minimum 50 godina. Šta ovi rade se ovdje? Mi trenutno istovaraju materijal za radnike. To je sarle, tako kažem. Ovo je kamen, to je to. A ovo je čovjek. A ovo je vezo sa drugom stranom. Ali evo, gdje sam? Ovo služe, glavno napajanje trafostanica je nekako po sredini ovdje sa desne strane gdje što je ovdje postoji i kako rekao ste, to je na kom metru? Gdje su se sreli? Na 20 metru. Sa one strane? Da. Tako je tehnološki. 460, manje 20, s ove strane je išlo 440. 460, 4 metra je ono. 20 metara i 20 metara ovog. Znači kad oduzmete u 464, znači 380 metara je nekada. Šta mi je mislio, koliko su kopali odavde dok se nisu sreli? 340 metara. 360. 340. 40. Primili smo, znači 2-3 metra gore da. To da vas pitam, sad ima vazduha, ajde da tako kažem, po srpski ima promaje. Da. Dok se radilo sa jedne strane, koristili ste... Sistem ventilacije, možete vidjeti ovo cijeli koja nije probijena. I one... Ventilatori koji upumpavaju sve švatno. One velike, one... Da, kao turbina izgleda velike. Da,
To sad vidim tamo sa one strane. Na ulazu, na izlazu. To znači sad je ostalo ovdje još malo da se prokopa. Ovo ide brzo, ovo ide brzo.